Tokom jutra i dijelom prije podnijeva oblačno vrijeme sa kišom mjestimično, a u planinskim predjelima povremeno snijeg, dok će u Hercegovini biti suvo uz umjerenu oblačnost. Tokom dana i popodne prestanak padavina i smanjenje oblačnosti, pa će do kraja dana biti i sunčanih intervala. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila u intervalu od 6 do 10 stepeni, dok će sutra biti od 6 do 14. U četvrtak ujutro pretežno vedro u većini krajeva i hladnije, a po kotlinama mjestimično sa maglom. Tokom dana sunčano uz lokalnu oblačnost. Najviša dnevna temperatura od 8 do 13 stepeni. U petak ujutro vedro i prohladno, na istoku moguća magla po riječnim dolinama. Tokom dana vedro i sunčano i malo toplije vrijeme. Najviša dnevna temperatura vazduha od 10 do 18 stepeni. U subotu ujutro vedro, a tokom dana sunčano i toplije. Najviša dnevna temperatura vazduha od 16 do 23 stepena Celzijusovih.